Evo posljednje tri godine učestvujemo, ja se toplo nadam da će ova priča biti nastavljena, naročito što sada iz prve ruke, dakle ranije sam kao naučnik i istraživač jer sam profesorica na univerzitetu, vidjela u ovom društvu jedan, pa ne bih rekla ni negativa, nego prosto nesavjestan odnos prema nauci i istraživanju u Bosni i Hercegovini, ali sam na svu sreću imala tu priliku da putujem i da se školujem u inostranstvu i da vidim kako to rade one zemlje koje razmišljaju, dakle, o prosperitetu i prije svega o budućnosti svojih mladih. I sve je to na neki način rezultiralo time da sasvim logično općina Novo Sarajevo želi da nauku kao jednu od stvari koja je sastavni dio naših života odavno, vrlo često nismo čak ni svjesni toga, i nauku kao jednu od osnovnih pokretačkih snaga koje vode ka razvoju čovječanstva, na jedan posredan način približimo najmlađoj generaciji. Dakle, da razbijemo one bauke koje obično oko nauke postoje, da jednostavno na jedan prigodan način spojimo, što bi naš narod rekao, ugodno sa korisnim i da dosta tih različitih dostignuća kojih vrlo često nismo ni svjesni, približimo prije svega mladoj generaciji na jedan način njima prihvatljiv, ali isto tako i onim malo starijim koji iz bilo kog razloga imaju određeni bauk kad je u pitanju nešto što se zove nauka. I naprosto moramo pokazati mladim ljudima da se država brine o tome i na nekakav, postoje različiti naravno metodološki načini, zabavni, edukativni, jedan od tih načina je upravo ovaj program. Ja kad sam pročitala program, mislim, prosto ono, imate želju da učestvujete u takmičenju raketa, da vidite planetari i tako dalje. Dakle, to su sve vrlo metodološki jako dobri postupci da privučete mlade, ali država mora da stoji iza toga. Također koristim priliku da vas obavijestim da će predstavnici misije Bosne i Hercegovine pri Evropskoj uniji također u petak najveće učestvovati na skupu u Briselu i oni su obavješteni i naravno velika im čast da mogu da budu dio cijelog tog skupa. Ministarstvo civilnih poslova sa svoje strane, naravno u punoj saradnji sa oba dva entitetska ministarstva, pokušava, dakle, da približi ambijent našim istraživačima i također da im omogući učešće u svim glavnim programima Evropske unije, prvenstveno u programu 2020. Gospodin Mina je rekao da naravno u saradnji sa delegacijom Evropske komisije ovdje i naravno sa Generalnim direktoratom za proširenje, Generalnim direktoratom za nauku, mi smo uspjeli spregovarati da se ulazna karta, dakle, za Horizont 2020 sufinansira, većim dijelom sufinansira od strane Evropske komisije, a jednim dijelom, dakle, iz budžeta institucija Bosne i Hercegovine, i mi smo također članovi programa Kost je u Rijeka, gdje naši istraživači imaju mogućnost učešća u raznim horizontalnim i vertikalnim aktivnostima unutar tih programa. This event is international and it is the main cause for us is to share our excitement and to inspire you to do more. As I said, I believe that we together can make a change, that we can, and I hope that Researchers Night is the spark that you need to move on. In this case, I would really, really sincerely say thanks to all the team, to all the people that are working really, really hard, really, really hard to make this happen. We do not sleep this month. And this is really nice team of people in Sarajevo, Oxfam Italia and Institute for Hydrotechnic. There is Slavomir Pio University in Bielina, there is United World College in Mostar, and there is a lot of organizations in Banja Luka under leadership of TDE, but there is lots of people that are helping this happen. I really hope you're going to come and you're going to enjoy our work.